Nakon posjete Bosne i Hercegovini, ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov je posjetio Srbiju, gdje je prokomentarisao odluku Komšića i Džaferovića da se u predsjedništvu sa njim ne sastanu. Lavrov je rekao da su dva člana predsjedništva za ovakav potez dobila nečiju instrukciju. To su demantovali i Džaferović i Komšić, a reakcije javnosti su i dalje podijeljene. Jasno je da nakon ove bure nema zatišja. Rusija je Bosni i Hercegovini već smanjila isporuku plina za 50%, a na pomolu je i novi međunarodni skandal u Dodikovoj režiji. Pozlaćena ikona koju je Dodik poklonio Lavrovu bi mogla biti dio ukrajinske kulturne baštine, a ukrajinska ambasada je zatražila i informacije o njenom porijeklu. Ikona je navodno nestala prije 300 godina, a prvobitno je pronađena u Lugansku koji je pod trenutnom okupacijom Ruske federacije. Kakve to poruke Dodik šalje? Odluku sam donio ja lično, samo ja. Naravno da sam se konsultovao sa članovima svog kabineta i dan prije. I jedino s kim sam još konsultovao se i razgovarao jeste gospodin Džaferović. Je onda donesena odluka da zajednički ne idemo na susret sa ministrom Lavrovom. Evo, tu su članovi kabineta, savjetnici, znaju da smo i dan prije i ujutru prije sastanka sjedili, raspravljali i znaju šta sam im rekao ujutru kad sam došao prije sastanka. Moja je odluka da ne idem. Pa šta bude, neka bude. I naravno, obavijestio gospodina Džaferovića, on se složio sa mnom i tako je došlo do svega toga. Čović, Lavrov, ti analitičari, analitičarke, nek se dogovore ko je tu uticao i šta će pričat. Misli, ovaj priča o zapadnim silama, a ovi pričaju o SDA. Dakle, niti jedna zapadna sila, niti bilo, pogotovo ne SDA, ne mogu utjecati na moj stav po ovakvim pitanjima. I da su htjeli, ne bi, a nije bilo nikakvog kontakta ni sa kim. Jedino s kim sam kontaktirao jeste, kaže, van svog kabineta jeste gospodin Džaferović i niko više. Ovdje je pokušaj da se globalni interesi prelamaju preko Bosne i Hercegovine, a mi smo se opredijelili za evropski i NATO put. Lavrov je praktično priznao u čemu je problem, govoreći o sastanku s Mogherini. U čemu je problem? Ovo jeste prostor Evropske unije i Bosna i Hercegovina će biti članica. Ovo jeste prostor NATO-a i Bosna i Hercegovina će biti članica. NATO je zaustavio agresiju na Bosnu i Hercegovinu, pomogao reformu odbrane Bosne i Hercegovine, prijatelje svih naroda i građana u ovoj zemlji. I neko onda dođe, ma makar taj neko bio tako iskusni diplomata iz tako velike i utjecajne države i kaže da je to problem. E nije problem. Ovo je naša poruka. Teško je bilo donijeti odluku. Razmišljali smo da odemo na sastanak i kažemo šta imamo, ali procijenili smo da je ovo odveć snažno i da članovi kolektivnog šefa države trebaju na ovaj način iskazati protest. Komšić i ja smo na ovaj način poslali poruku svima, i Rusiji, i Evropi, i Americi. Ja sam se čuo jučer sa gospodinom Džaferovićem, on je u stvari mene zvao da mi kaže da su oni već tako odlučili i uradili. S gospodinom Komšićem Džaferovićem naravno da koordiniram bitne stvari, bitne odluke, a sa Komšićem skoro nikada. Džaferović i gospodin Komšić su dva lidera koja imaju snažan integritet, vlastiti stave i ne treba niko da im govori šta će raditi. Ispravno su postupili jučer, jer ono što Rusija već podavno radi, dakle jedno neprincipijelno i neselektivna jedna podrška. Bez obzira šta radili lideri iz Republike Srpske predvođeni gospodinom Dodikom, je protiv glavnih opredeljenja, strateških opredeljenja Bosne i Hercegovine. To je jedno direktno miješanje u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine i gospodin Lavrov je sam kriv što je nepoštujući simbole Bosne i Hercegovine, nepoštujući, dakle, Ustav Bosne i Hercegovine koji jasno definisao poziciju OHR-a, nepoštujući strateška opredeljenja i zakone Bosne i Hercegovine, recimo zakon odbrani koji je trasirao put Bosne i Hercegovine, za koji je glasao sve dobro i Dodik i tako dalje, da se ne ponavljam, što je poslao takve poruke vrlo svjesno u ovoj posjeti, sami u stvari isprovocirao i natirao gospodina Džaferovića i Komšića da tako postupio.
Odluka Džafirovića i Komšića je danas u funkciji puno aktivnosti koje se dešavaju oko ključne stranke Bošnjaka u Bosni i Hercegovini, čija dva bošnjačka člana predsjedništva djeluju u skladu sa uputama predsjednika SDA, tako da je to dio jedne sinhronizacije. Željko Komšić i Šefik Džafirović obrukali Bosnu i Hercegovinu pred međunarodnom javnošću. Ovaj potez pokazuje nizak nivo njihove političke kulture i predstavlja neviđenu bruku s obzirom na značaj Rusije na međunarodnom planu. Najveću štetu nanijeli su upravo sebi. Pokazali su neozbiljnost, a i to koliko su predaleko spremni da idu u smjeru svoje bosanske politike, što nije dobro. To za njih nije dobro, a za nas, kao poruka o tome kakva je ovo zemlja, jeste i govori da je ova zemlja nikakva. Džafirović i Komšić nisu ishitreno reagovali uskrativši gostoprimstvo ruskom ministru Sergeju Lavrovu, već su tako pokazali da se Bosna i Hercegovina mora poštovati. Pokazali su da male države poput Bosne i Hercegovine neće pognuti glavu pred velikim silama i pokušati pronalaziti rješenja razgovorom.